Druga sjednica CKSK za govornicom drugarica Slađa Jašarević, BN Televizija. Šta gledate na ekranu? Šta djeci da preporučite? Ko ih vaspitava, vi ili televizija? Gledali li ono što vi gledate? Šta je reality, vaš stvarni život ili život onih koji nastupaju u realityju na TV-u? Prije 2, 3, 4 decenije, a vjerovatno i ranije, većina roditelja, bar na ovim našim prostorima, djecu su savjetovali, uči i školuj se, da jednog dana budeš svoj čovjek, da imaš dobar posao, svoju platu, da ne zavisiš ni od koga. Šta danas savjetovati djeci? Uči, postavit će pitanje, zašto? Da završiš fakultet, opet će postaviti pitanje, zašto? Mahinalno će te odgovoriti da nađeš dobar posao, a onda će vam se vlastito dijete nasmijati, a vi ćete znati da vam se s pravom smije. Recimo da vam dijete završi medicinu, pod uslovom da uspije da upiše medicinski fakultet, jer to, nažalost, danas ne zavisi od njegovog znanja, nego od toga ko su mu mama i tata. Dakle, ako vam dijete upiše medicinski fakultet, nakon višegodišnjeg rada i truda postaće ljekar. I šta onda? Gdje će se zaposliti? Ko će mu platiti specijalizaciju? Ako se zaposli, da li će primati platu? Možda vas dijete obraduje odlukom da bude inženjer. Kažu, to su deficitarna zanimanja, trebaju privredi. Kojoj privredi? Onoj u kojoj se mogu zaposliti samo mamini i tatini sinovi ili u onoj privatizovanoj privredi gdje će vam dijete voditi na poligraf, laži ili daviti? Možda vaše dijete odluči da bude pravnik, ekonomista, učitelj ili, ne daj Bože, novinar. Ali mu ni to ne garantuje posao, još manje platu od koje će moći živjeti. Šta onda savjetovati vlastitoj djeci? Pusti školu, počni se baviti kriminalom, ali samo organizovanim kriminalom ili još bolje onim pod pokroviteljstvom vlasti. Možda ovo zvuči zastrašujuće, ali je realnost da se to danas isplati i da se jedino od lopovluka dobro živi. Ako se bavite krađama, ucjenama, pa čak i ako imate pokoje ubistvo, ne mora značiti da ćete završiti u zatvoru. Veća je vjerovatnoća da ćete iz dana u dan biti relevantan sagovornik na javnom RTV servisu. Ako nekome nešto otmete, ako nekoga prevarite, opet nećete u zatvor. Naprotiv, zvaće vas uspješnim biznismenom, pozivaće vas u ministarske i predsjedničke kabinete, možda postanete i savjetnik. Šverc je također jedna od kriminalnih radnji koja se isplati. To vašem djetetu otvara mogućnost da jednog dana postane predsjednik. Svaka gore navedena aktivnost vaše dijete vodi korak bliže ka budžetima svih nivoa vlasti, a kada se toga dočepaju, mogućnosti su neograničene, jer taj novac, koji neki još uvijek naivno zovu narodnim, možete trošiti kako hoćete i na šta hoćete. Međutim, ako ipak niste sigurni da bi se vaše dijete snašlo u ovim kriminalno-političkim vodama, ostaje još jedna mogućnost da bez završene škole i bez političke podrške postanu popularni i uspješni, bar po nekim novim standardima i mjerilima. Reality programi. Veoma lako i jednostavno, a kažu to je dobro plaćeno. Ne treba im ni škola, ni znanje, ni vaspitanje. Naprotiv. Eto, dragi roditelji, sada je na vama da odlučite. Da li će vam djeca biti školovana i vaspitana, pa da ih vi cijeli život izdržavate ili pošaljete u bijeli svijet trbuhom za kruhom, ili ćete rizikovati da postanu uspješni i poznati.